komšija, familije, poštovani kolege. Evo na kraju školske 2021-2022. godine došao je momenat da nagradimo najuspešnije učenike i nastavnike, odnosno one koji su uložili možda malo više truda, nije malo, više truda od ostalih. Nije to lako. Uslovi u kojima smo radili ove godine nešto su bolji nego prethodne, ali trud se uvek isplati i znanje treba da nas vodi kroz čitav život. Danas imamo popriličan broj knjiga da podelimo i drago mi zbog toga. Ove godine je naša škola imala prilično velikog uspeha na raznim poljima i raznih predmeta. Odavno ovako nije bilo, mogu da kažem. Skoro 20 učenika je učestvovalo na revolucijnim zakričenjima, nije to se desilo u poslednjih nekoliko godina, paralelno s ono što ja pamćim, i nadam se da ćemo tako da nastavimo i u budućnosti. I nadam se da će biti još više uspeha. I bit će, verujem to. Evo, krenut ćemo od đaka generacije. Njegova koji je postigao najviše uspeha u ovoj generaciji, tek svršeni smak u našoj školi. I evo da pozdravimo Marinu Jovićević. Stefanović Mina, sportistkinja generacije. Aleksandar Tomić, sportista generacije naše škole. Sada smo na redu Vukovci, imamo ih 12 ove godine i krećemo sa Katarinom Miljević. Sada inače može da se postane diplome iz istorije, srpskog jezika, hemije, matematike, okružno srpski, okružno istorije. Mija Jovanović.
Hemija, srpski, engleski, matematička. Bravo. Drugo Lazar Šiljević. David Pijekalović. Milana Milutinović. Matematice, engleski, hemija, treći okrugla engleski. Sada je samo posebni diploma. Čedo Lukić, posebna diploma za... Luka Pavlović, posebna srpski i istorija. Istorija, šah. Vanja Totović. Odrop engleski, nije, treći već to engleski. Dušan Spasović. Prvo mesto na Zvorčevu za kvalitet i odgovorno naruče se žele koji radi iz oblasti informatike. Nikola Kučić, posebna diploma iz geografije i biologije i izgleda tehnike i tehnologije. Nikola Kučić. Teodora Milićević. Ako neko dođe, naravno neka nam sugeriša. Na, pa znam. Aleksandar Milutinović, posebna iz tehnike i tehnologije. Eva Gromović, posebna informatika računalnika. Viktor Zdravić, posebna informatika računalnika. Kajlo Mišanin, posebne srpski jezik, hemija. Pravnika. Iva Petković, posebna engleski, treći okružno mesto. Jovan Stojanović. Ivona Šumurić. Republičko te
Tamara Jovanović, tema 2. Jovan Polenica. Thank you.
Iva Mijajlović. Drugo mesto ognjeno srpski jezik. Vuk Popović. Treće mesto okružno materijalno četiri ruke. Ana Milutinović. Drugo mesto okružno materijalno. Thank you.
ti koji ove godine nisu imali ni jedan jedini izostanak i pored svih ovih okolnosti koji smo bili svjedoci. Dunja Mladenović. Fizika 3, takmičar na drugoj takmičenju,
dva druga i jedno treće mesto. Čini mi se, posle dugo vremena, i fizika na Republičkoj imam uspeh. Matematika, prvo mesto na Republičkoj takmičenju Arhimede. Ekipna titula. Za nas je to. Maja Kozmović. Uvijek i ona je posle dugo vremena prvi put na Republičkoj takmičenju za englesko. I Veratka Simeunović. Mira Zanić. Lidija Vučićević. Rade Peruničić. Kuzma Danđen je bio ovdje. Radojice Zlatić. Milan Popović. Prvo mjesto Arhimeda u Gruži Danđen. Ana Kostić. Milutin Stanisević. Ljubi Kastavić. Ljubi Kastavić. Na prvi škola naša dođe jedan za najprvih pisaca dečih u našu školu i za druge dođe. To je za ovu godinu, nadam se da ćemo pola sata, nadam se da ćemo izmijeniti sat vremena, ali ovo je dobro. Jer imamo ono neko da se želi da kaže, da se odlazi svima. Eto. Lepo provinite gdje to radi, naravno. Odavno ovoliki broj učenika nije bio nagrađen. Oko 380 prvoodličnih učenika imamo i nagradili smo ih sve knjigama, prigodnim knjigama. A što se tiče takmičenja, dugo godina unazad nismo imali ovoliko uspeha što na okružnim, što na republičkim takmičenjima. Ajde da kažemo da je republičko takmičenje neki reper za uspešnost. Ove godine smo imali oko 20 učenika na republičkim takmičenjima iz različitih disciplina, predmeta. I odmah mogu da kažem da, recimo, iz matematike imamo ekipno prvo mesto iz Arhimedesa na republičkom takmičenju, što odavno, možda nikad nije se ni desilo. Iz fizike, na primjer, imali smo tri učenika koji su stigli na republičko takmičenje posle nekog vremena i sve troje učenika su uspjeli da osvoje neka od prva tri mesta, što je veliki uspeh. Imamo, naravno, iz robotike na međunarodnim takmičenjima. Koleginica Milkica Kostić-Zlatić je vodila učenike na takmičenje u Zagrebi, tu je odnela nekoliko zlatnih medalja i srebrnih medalja. Zatim iz ostalih predmeta naravno imamo takmičenja iz istorije, iz engleskog, posle dugo, dugo, dugo godina ponovo smo imali učenika na republičkom takmičenju iz engleskog, gde od 287 učesnika naš učenik je bio šesti, što je veoma dobar rezultat, čak sjajan. I uglavnom zadovoljni smo. Nadamo se da će sljedeće godine biti još više učenika sa još boljim rezultatima, ali ovo je sasvim, sasvim korektno.